avere il conto di questa Centar za međunarodnu saradnju i održivi razvoj organizovao je diskusiju Pojas i put Zmajev zavet o aktuelnim svetskim dešavanjima između najpoznatijeg spoljnopolitičkog komentatora Amerike Iana Bremera, bivšeg premijera Australije Kevina Rada i predsjednika Centra za međunarodnu saradnju i održivi razvoj Vuka Jeremića. Horizons discussion event. Thank you for being guests of the Center for International Relations and Sustainable Development. A Belgrade-based global public policy think tank that tries to narrow the gap between Serbia and the world. Jeremić je rekao da mu je čast da bude domaćin skupa na kojem učestvuju prominentni međunarodni autoriteti i da mu je privilegija da može da kaže da su i njegovi lični prijatelji. Predsjednik Centra za međunarodnu saradnju i održivi razvoj naveo je da je Bremer predsjednik i osnivač Evroazija grupe, jedna od vodećih svetskih korporacija za analizu političkog rizika i profesor na Univerzitetu New York, redovni spoljnopolitički kolumnista svetskog lista Time i autor desetak knjiga, među kojima je i super bestseller Supersila, tri moguće Amerike svetu. Kevin Rudd je predsjednik Azijskog instituta u Njujorku, profesor na Harvardu i Oxfordu i, kako je rekao Jeremić, uz Henrya Kissingera danas važi za najboljeg zapadnog poznavaoca Kine. Trojica sagovornika su se složila da je predsjednik Kine Xi Jinping danas najuticajniji lider u svetu. Jeremić je podsjetio na Bremerovu ocenu da je Xi-jev govor na 19. kongresu Komunističke partije Kine bio najznačajniji geopolitički govor još od govora Mihajla Gorbačova, u kojem je zvanično objavio raspad Sovjetskog saveza. Jeremić je naveo da Kongres Komunističke partije Kine, održan krajem prošle godine, je bio istorijski skup koji je izazvao veliku pažnju širom sveta. Xi je u ovom govoru pomenuo ispunjenje kineskog sna i prvi put zvanično i u punom kapacitetu najavio veliki infrastrukturni projekat Pojas i put, vredan nekoliko hiljada milijardi dolara. Cilj tog projekta je povezivanje Istočne Azije i Evrope, rekao je Jeremić. Bremer je naveo da je List ekonomist pre 20 godina pisao o Kini i Indiji kao džinovima koji se dižu, dok će ove godine Kina uložiti 10 puta više u svoju infrastrukturu od Indije. Dodao je da Kina u Sjedinjene Američke Države danas je super sila u tehnologiji i razvoju veštačke inteligencije, dok Indija u tim oblastima nije ni na mapi i nije spremna da igra veliku ulogu u geopolitici. Kevin Rudd je povodom kineskog infrastrukturnog projekta povodom puta svile, poznatog i kao jedan pojas i jedan put, kao i inicijative 16+, koja uključuje 16 država centralne i istočne Evrope i Kinu, rekao da bi svi prihvatili takve projekte koji bi bili finansirani iz drugih izvora. Ako drugih izvora međutim nema, a Kina nudi izgradnju infrastrukture, moj savjet je da se uključite, ali samo na principu projekat po projekat, iako to je u vašem lokalnom interesu. Uslovni pristup je, po mom mišljenju, odgovarajući po ovom pitanju, rekao je Rudd. Jeremić je podsjetio na Bremerovo upozorenje na riziko od incidenta koji bi mogao da se dogodi negde u svetu i izazove razarajuće posljedice i pitao ga da precizira tu tvrdnju. Bremer je odgovorio da su Rusi pre nekoliko dana napali američku bazu u Siriji i da su Amerikanci uzvratili i ubili više od 200 ruskih boraca. Istako je da Amerikanci nisu ubili Ruse u borbi još od rata u Vijetnamu, dok mediji u Sjedinjenim Američkim Državama niti bilo gde drugde nisu tome posvetili veliku pažnju. Kevin Rudd je rekao da je trenutno najveća opasnost potpuno neizvestan razvoj situacije u Severnoj Koreji, jer ta država nastavlja da usavršava balističke rakete i nuklearne glave. Dodao je da u tom regionu vlada najveći rizik da manji incident izazove veliki sukob. Jeremić je povodom američke istrage o navodnom mešanju Rusije u izbore u Sjedinjenim Američkim Državama rekao da u optužnici piše da se ruski godišnji budžet za tu tajnu operaciju meri milionima dolara, dok su Donald Trump i Hillary Clinton u kampanji potrošili po milijardu dolara. Kako ulaganje nekoliko miliona dolara može da presudno utiče na rezultat izbora, ako su u kampanji uložene milijarde? Pitao je Jeremić Bremera, koji je odgovorio da je to dugo glavna tema u američkim medijima i da je istraga jasno pokazala da su Rusi po nalogu Kremlja potrošili milione dolara na pokušaj da delegitimišu američke izbore. Da li su uspeli da sa uloženih 5 ili 10 miliona dolara utiču na ishod izbora? Naravno da nisu, rekao je Bremer.
Kevin Rudd je povodom Brexita i budućnosti Evropske unije rekao da je veoma zabrinut zbog globalne kompetitivnosti Velike Britanije u budućnosti, da nije siguran da li britanski politički establishment shvata kakvu je nacionalnu samoubilačku oproštenu poruku potpisao izlaskom iz Evropske unije, i dodao da Britanci žive u iluziji da je istovremeno moguće imati kolač na stolu i pojesti ga. Ja sam pristalica Evropske unije i mislim da države koje teže članstvu rade pravu stvar, ne zato što je briselska birokratija dobra, nije, nego zato što nam istorija govori da je Ujedinjena Evropa pod rimskim ugovorima potpisanim 1957. godine neuporedivo bolja od prethodnih vekova krvoprolića, rekao je Rudd. Brent Sadler, bivši dugogodišnji dopisnik CNN-a i direktor uređivačkog kolegijuma regionalne televizije N1, pitao je Bremera o situaciji u Saudijskoj Arabiji politici tamošnjeg prestolonaslednika Mohameda bin Salmana. Bremer je odgovorio da je Mohamed bin Salman na unutrašnjem planu pokrenuo revolucionarne promjene i da podržava 90% njegovih napora, jer saudijski prestolonaslednik pokušava da reformiše politički islam, što je neophodno učiniti, omogućava zapošljavanje žena i mogućnost da voze automobila, otvara bioskope u koje mogu da idu mladi Saudici. Mohamed bin Salman je međutim na međunarodnom planu počinio velike greške i predsjednik SAD Donald Trump i njegov tast Jared Kushner mu nisu pomogli, naročito povodom napetosti u odnosima sa Katarom. Trumpova impulsivnost i nedostatak znanja povećavaju rizike i izazivaju trvenja i nestabilnost, zaključio je Bremer. Na skupu je predstavljen i novi broj časopisa Horizonti u izdanju Centra za međunarodnu saradnju i održivi razvoj. Skupu u punoj sali hotela Metropol prisustvovalo je oko 700 ljudi, među kojima su bili ambasadori, predstavnici diplomatskog kora, profesori univerziteta i studenti, pisci, novinari, glumci, lekari, advokati. Podršku panelu pružili su Mirko Cvetković, bivši predsjednik vlade Srbije, i Branislav Lečić, bivši ministar kulture. Među gostima su bile i poznate ličnosti iz sveta sporta, Boba Živojinović i Savo Milošević. Iz regiona Vladimir Cvetković, predsjednik Nacionalnog saveta Makedonije za informacijono-komunikacione tehnologije, i Ljubomir Šubara, savjetnik makedonskog premijera za financije i bankarstvo. Panel diskusija Pojas i put, Zmajev zavet u hotelu Metropol bio je najmoćniji skup koji je u zadnjih nekoliko godina organizovan u Beogradu.